Na današnji dan, pre tačno 24 godine, nad Saveznom Republikom Jugoslavijom nadveli su se tama i horor zvani NATO, koji od tog dana pa narednih 78 dana činio mnogi zločine po našoj zemlji. Braća ne zaboravljaju zločine, NATO agresiju, a naročito na heroje koje su dale živote za odbranu otadžbine. Zločini zapada se i danas osjećaju. Nikada nećemo zaboraviti. U manastiru Miholjska Prevlaka na ostrovu Cveće u Bokokotorskom zalivu u Crnoj Gori održat će se arhijerhijska liturgija i pomen na stradalima u NATO agresiji. U Srbiji će danas na godišnjicu bombardovanja Jugoslavije biti održani novi protesti protiv francusko-nemačkog plana i za srpsko Kosovo i Metohiju. Demonstranti će blokirati administrativne zgrade širom zemlje u znak protesta protiv pregovaračkog procesa o evropskom planu, čija je suština priznavanje Kosova.